Cilj regionalne konferencije u Berlinu o Zapadnom Balkanu krajem aprila bio je da se sahrani plan o razmeni teritorija, preneo je austrijski dnevnik Standard. Sa druge strane, prema mišljenju pojedinih analitičara, sastanci Vučića sa Putinom i Xi Jinpingom bili su susreti sa prijateljima, dok su u Berlinu srpske zvaničnike dočekali pritisci. Javnost je međutim ostala bez odgovora na pitanje o kakvim pritiscima je reč i šta oni mogu značiti za budućnost Srbije. O tome je govorio politikolog dr. Milan Paroški. Srbija ima budućnost samo ako proglasi srpski Brexit. Znači, to što mi doživljavamo, a što nam nije rastumačeno, to je činjenica da je Hitlerova Evropska unija iz 1942. koja je objektivno postojala, ne imaginarno, ne nacifašistička utopija, već realna zajednica, da je ona u potpunosti rekonstruisana. Srpski mediji o tome ćute ili ne znaju. Institucije tipa Srpske akademije nauka naravno da o tome nisu čuli ništa. A 56. godine, 1956. obnovljena Evropska unija, personalno je obnovljena od ljudi iz nacifašističke Hitlerove Evropske unije. O čemu se tu radi? Radi se o tome da je jedan Hašim Tači, pošto je Velika Albanija pod navodnike, okupirana separatistička teritorija italijanske fašističke okupacije, morao da klanja u Notre Dame. Bio je u protokolu i 1942. godine Velika Albanija bila u Hitlerovoj Evropskoj uniji. Evo sad šta im se desilo. Ja verujem da je taj gospod prisutan i da je kad musliman klanja u Notre Dame, onda izgore Notre Dame. To je priča sa Evropskom unijom o kojoj Srbi ne mogu da se osole. Jedini nacion u Evropi koji 1942. godine nije bio u Hitlerove Evropske unije, engleski, jer Škoti su se jako lomili i Irci kao katolici, Velšani naravno nisu, oni su protestanti, i Srbi. I sad umjesto da budemo ponovo saveznici sa onim koje je dobio dva svjetska rata, koji ima savez sa 42 države Commonwealtha, gde su sve suverene nacije. Ne, mi idemo kod Merkelovu pod suknju. Kad hoćeš u Hitleru, EU, pod Merkelovu suknju, i da sad ne divanim dalje, Mogherinijeva intervencija, setite se njenog oduševljenja kad je Tači dobio bezvizni režim u Evropskoj uniji. Da li mu je švalerka ili da li je žena samo platonski zaljubina, ja ne znam. Ali odlaziti na takve konferencije, znači ići direktno Hitleru na jamu. Zašto je to potrebno vladi u Beogradu, odnosno zašto je to potrebno Vučiću, ne znam, ali znam kako će mu se provesti. Znači, Srbi imaju jedan jedini izlaz, kao što su imali i u Drugom svjetskom ratu i u Prvom svjetskom ratu, to je u ovom slučaju Brexit, pod hitno delegaciju u London, pod hitno uhvatiti priključak sa onim što je jedna razumna, ozbiljna i pobednička nacija odlučila ili ćemo nestati. Ideje evropskog ujedinjenja su stare, a nastale su nakon francusko-pruskih ratova 1870. godine i Prvog svjetskog rata. Vekovima razjedinjen stari kontinent, poprište velikih svjetskih sukoba i ratova, bio je pogodno tle za napore za evropsko ujedinjenje. Još 1929. godine francuski ministar spoljnih poslova Brienne zajedno sa nemačkim ministrom Stresemannom na zasedanju Skupštine Lige naroda u Ženevi predložio je stvaranje Evropske unije kojom se predviđa bliža saradnja evropskih država uz njihov neosporan suverenitet.